Usuđujem se reći da su današnje misterije jedne od najposebnijih, jer nam je danas na redu Fredbear. Taj animatronik je toliko misteriozan da nisam znao koju ću misteriju prije upotrijebiti kada sam radio skriptu. Prije nego što krenemo, obavezno lajkajte video i pretplatite se na kanal, puno nam znači. Krenimo u misterije. Misterija broj 1. Zašto Fredbear ima ljubičaste dodatke? Zašto Fredbear nosi ljubičasti šešir i leptir mašnu, dok Golden Freddy ima crni šešir i mašnu? Ovo pitanje zbunjuje fanove godinama. Je li to samo mala promjena dizajna ili krije neku dublju tajnu? Zanimljivo je da Fredbear u Five Nights at Freddy's 3 nosi smeđi šešir i crnu leptir mašnu, što dodatno unosi zbrku. Ipak, u vodiču The Ultimate Guide vidimo da Fredbearova ljubičasta boja prelazi i na Golden Freddy-a. Je li to slučajnost ili planirana poveznica? I dalje ne znamo. Evidentno je da su Golden Freddy i Fredbear slično, ali jesu li stvarno samo slični ili se radi o nekakvom easter eggu? Misterija broj 2. Tko je zapravo Fredbear? Mnogi ga često zamjenjuju za Freddy Fazbeara, no njih dvojica nisu isti animatronici. U Five Nights at Freddy's 4, Fredbear i njegov nightmare oblik postoje zajedno s Freddy-em. Posebno je zanimljiv kraj treće noći, kad Fredbear i drugi likovi poput Bonnie-a i Foxy-a nastupaju u televizijskom programu Fredbear and Friends, iako znamo da je datum programa 1983. što je ključ za jedan easter egg u Sister Locationu. I dalje ne znamo pravu prirodu tog programa. Možda krije ključnu tajnu? Tko zna? Misterija broj 3. Gdje su Fredbearovi gumbi? Još jedna nejasna stvar vezana za Fredbeara su njegovi famozni crni gumbi. U kadscenama nakon svake noći, na slici na zidu restorana Fredbear ih ima, ali na njemu samom u istoj sceni nema ih. Kako je moguće da u jednom trenutku gumbi postoje, a u drugom ne? Je li to samo greška u animaciji ili nam igra daje naznaku o nečemu većem što nismo primijetili? Osobno mislim da se radi o pogrešci u animaciji, no ne mogu reći da sam ovdje 100% siguran. Što vi mislite? Misterija broj 4. Jedinstveni jumpscare zvukovi Fredbeara uz Helpija i Trash and the Gang jedini su likovi koji imaju svoj vlastiti jumpscare zvuk u Ultimate Custom Night. No, ovdje nestaje zanimljivost ovog animatronika. Fredbear ima i svoj dodatan jumpscare u igri, iako nema nikakav prilagodljiv AI, niti ga može pozvati DD. To ga čini jedinstvenim u serijalu. Iako je jedini kojeg igrač može sam prizvati, ostaje misterij zašto ima toliko jedinstvenih elemenata u usporedbi s ostalim likovima. Na samom početku smo znali da je ovaj animatronik poseban i da ga nipošto ne smijemo zamijeniti s drugima koji su izgledom slični, no osobno nisam očekivao ovakav preokret. Napišite što mislite o ovoj misteriji, jer nam je stvarno bitno mišljenje naše publike. Misterija broj 5. Zašto je Fredbear pokriven sjenama? Fredbearova cijela figura gotovo uvijek je prekrivena sjenama. Ovaj efekt možda služi kako bi se sakrila njegov puni izgled, no zašto je to uopće potrebno? Njegove ruke i noge su ionako izvan kadra. Znači li to da nam se skriva nešto važno o Fredbearu, nešto što još uvijek nismo otkrili? Kellen Goff, glas Fredbeara, već je posudio glas Funtime Freddy-u i Molten Freddy-u. Možda ova poveznica krije dublje značenje. Stvarno ne znam više što bih nadodao na ovu misteriju, vjerojatno opet samo stvar dizajna. Postoji li ovdje nekakav easter egg kojeg nisam vidio? Stvarno ne znam. Čestitam! Stigli ste do kraja. Predložite nam novog animatronika kojeg želite vidjeti na našem kanalu, obavezno bacite like i sub, a mi se čujemo u nekom drugom videu.